Zahvaljujući setvi u optimalnom vremenu, zahvaljujući optimalnom đubrenju što NPK što azotnim đubrivima i zahvaljujući izuzetno povoljnim vremenskim uslovima i pre setve i nakon nicanja pšenice, zatim blagoj zimi i vrlo povoljnim vremenskim uslovima u prethodnih mjesec i po dana, imamo fenomenalnu pšenicu na našim njivama. Nažalost, druga strana medalja ovih povoljnih vremenskih uslova je da koliko god oni pogodovali rastu i razvoju pšenice, pogoduju i razvoju bolesti. Pre svega pepelnice, rđe i septorije. Ovim putem apelujemo na sve poljoprivredne proizvođače koji do sada nisu radili prvi tretman, to obavezno urade, a naša preporuka kompanije Corteva je Univok. Često nas poljoprivredni proizvođači pitaju zašto Univok i ja ću probati da odgovorim na to pitanje. Prvo, dve aktivne materije, dva potpuno različita mehanizma delovanja. Drugo, jedna aktivna materija, odnosno Inatrek Aktiv je potpuno nova aktivna materija sa potpuno novim mehanizmom delovanja. Treće, obe aktivne materije su sistemične, odnosno biljke pšenice ih usvajaju. Četvrto, potpuno nova patentirana formulacija IQ4 fungicida Univok, koja dodatno pomaže bolje rasprostiranje samog fungicida po površini lista, gde se obezbeđuje i bolja zaštita, ali i mnogo teže spiranje kišom. Peto, zahvaljujući karakteristikama obe aktivne materije, koje jako lepo prate novi porast pšenice, svi listovi koji izrastu i do 4 nedelje nakon tretmana, a sa tim ili zastavičar, su potpuno zaštićeni. Ovim putem želim da upozorim naše poljoprivredne proizvođače na inkubacioni period, odnosno period koji prođe od momenta kada se ostvari zaraza do momenta kada u našem slučaju list simptomima pokaže da je zaražen. Taj list je nepovratno izgubljen, a sa njim i prinos. Najznačajnija karakteristika fungicida Univok je da su jedna i druga aktivna materija, naročito Inatrek Aktiv, i preventivnog i kurativnog delovanja, odnosno preventivno uopšte sprečavaju nastanak oboljenja, kurativno ukoliko je došlo do zaraze lista, one sprečavaju dalje širenje bolesti unutar lista, list nastavlja da raste i da se razvija, a samim tim ne dolazi do smanjenja prinosa. E zato koristite fungicid Univok. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.